И Ваки поросима люди, и моя имя и данас. Чемо да играмо Clash of Clans. Данашня тема jeste da ćemo napasti za 13 giganta 74 Elčera, 4 Barbrokera, 14 Barbarina i 6 Vizdara i 2 Hispava. Nijemo ništa Clans. Kasto nikog u igri nema. A svi spitate u kojim sam Clan. Rama Champion. Ima nas 15. Čekaj. Klan. Gdje je Warlock? Jedna je ispušena i 1, 2, 3 pobjeđena. A mi da napadam. Šta drugo nego da napadam? Niko ne donira ove gigante i probam gigante napraviti. Mrš. Evo opet se desi ovu sranju. Internet više. Zezam internet sad nešto, ako napad ovako, jednom se desi, ja ću palamt. Niko nema vata. Nikog nema, ajde daj, nijednog. I ovak ćemo da napadnemo. Radi peharaj. Dobro, nije ništa gigantima bilo. Osim ako sam se ja zajibu jako. I što pa mi? Ajmo, sam polot. E sad mi je dobro došlo ovaj hispel. Eto, pogrešili smo. Da bi smo hispel tako rano. Na krpi polot povim. Četa. Jedna zvijezda. I bonus od jez. I sad ćemo da nadogradim ovaj maraton na level. Pet! To je to.
Da ja radim ovdje sve giganti. Ovdje je rčen. Dvoh je spava. I to bilo to. Ljudi, nadam da vam je se svidio klip i vidimo se u sljedeći. I pa!